Povodom 125 godina od rođenja i 40 godina od upokojenja Justina Popovića, Institut za filozofiju i društvenu teoriju Univerziteta u Beogradu, Pravoslavni i Bogoslovski fakultet Univerziteta u Beogradu i Centar za vizantijsko-slovenske studije Univerziteta u Nišu organizuju 10. i 11. maja 2019. godine u Beogradu međunarodnu naučnu konferenciju Misao i misija Svetog Justina Popovića. Cilj konferencije je kako da osvetli aspekte dela Justina Popovića koji nisu dovoljno istraženi ili su podložni različitim tumačenjima, tako i da proceni opšti doprinos njegove misli hrišćanskom bogoslovlju i duhovnosti. Pored naučnih radnika iz Srbije, svoj doprinos u radu konferencije uzeli su i naučni radnici iz Sjedinjenih Američkih Država, Nemačke, Francuske, Bugarske, Češke, Grčke i brojnih drugih zemalja. Konferencija će se održati u Institutu za filozofiju i društvenu teoriju u ulici Kraljice Natalije 45 na 4. spratu. Međunarodna naučna konferencija Misao i misija Svetog Justina Popovića od 10. do 11. maja u Beogradu.